كرمضان. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Govorimo o komšiluku. Ko nam je komšija? Islamski učenjaci govore da su svi u našoj okolini komšije. 40 kuća na svaku stranu od naših kući. U današnje vrijeme ljudi žive i u visokim zgradama. Moglo bi se reći 40 stanova iznad i ispod su također naše komšije. Pojam komšiluka može se shvatiti i mnogo šire, jer jedan kuranski ajet ukazuje na to da su žitelji jednog grada komšije. Komšija ti je i onaj čovjek koji ima njivu koja graniči sa tvojom njivom. I onaj kolega s kojim studiraš i zajedno dijeliš određeni prostor. Prava komšije su brojna i velika. U istom kuranskom ajetu Allah spominje svoje pravo i pravo komšije. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarah." Onaj ko vjeruje u Allaha i u drugi svijet, neka ukaže počast svome komšiji. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike kaže: "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Tri puta: "Tako mi Allaha, nije vjernik. Tako mi Allaha, nije vjernik. Tako mi Allaha, nije vjernik." "Meni ja Rasulallahu," pitaše, "ko Allahov poslaniče?" "Men la ye'menu džaruhu beva iqah." Onaj od čijeg zla nisu mirne njegove komšije. Pitanje prava komšije je izuzetno značajno i važno. O tome govori Kur'an, o tome govore mnogi hadisi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, živimo u vremenu u kome se prava drugih gaze, pa je tako i sa ovim pravom. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem živjela je jedna žena koju su spomenuli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem po njezinoj pobožnosti i kažu: "Noću mnogo klanja na file namaze, danju posti, ali ima jednu mahanu, uznemirava komšije." I šta kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La khayra fiha, innaha min ahli al-dženne." Nema nikakvog dobra pri njoj, ona će u džehennem. Mjerilo dobroti vjernika i vjernice je koliko je dobar prema onima sa kojima živi. Tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Khayrul jirani 'inda Allahi khayrukum li jirani." Evo kema kala sallallahu alejhi ve sellem: "Najbolji komšija među vama je onaj koji je najbolji prema svojim komšijama." Možda ne vidiš dugo vremena, mjesecima, možda i godinu dana nekoga iz svoje bliže rodbine, ali komšiju vidiš svakog dana. On te najbolje poznaje. I ako si dobar prema njemu, onda zaista jesi dobar. Mi, kada vrednujemo ljude, obično gledamo u njihov vanjski izgled. Gledamo kako su obučeni. Međutim, Allah uzvišeni gleda u srca.
nije dovoljno klanjati na file namaze, postiti dobrovoljni namaz, da bismo bili dobri kod Allaha uzvišenog. Jer ed-dinu mu'amele, jedno veliko pravilo u islamu, vjera je ponašanje. Ako se na tebi, na tvom ponašanju, ne vide tragovi tvojih ibadeta, onda je pitanje da li su ti ibadeti ispravno obavljeni i da li su uopšte kod Allaha primljeni. Također u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan čovjek dolazi i tuži se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kako ga uznemirava njegov komšija. A on mu kaže strpi se. Nakon izvjesnog vremena on ponovo dolazi i kaže uznemirava me moj komšija Allahov poslaniče. A on mu ponovo kaže strpi se. Ali kada je došao četvrti puta, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže uzmi svoje stvari, iznesi ih iz kuće i ostavi na putu. I čovjek je tako uradio. Iznio je sve svoje stvari iz kuće i sjeo pored stvari na sred puta. Ljudi su prolazili i pitali se zašto si iznio svoje stvari iz kuće. A on kaže uznamirava me moj komšija. A onda bi ljudi počeli proklinjati tog komšiju. I on je zato saznao. I došao je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i potužio mu se, kaže prolaze ljudi pored moga komšije i proklinju me. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu kaže pa šta hoćeš, tebe i Allah proklinje. Pogledajte koliko je pravo komšije kod nas. Blago tebi ako imaš vjernika u svom komšiluku. Onoga koji zna za ove savjete Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On te nikada neće uznemirit, čak ni mirisom hrane. Neće te špionirati. Neće nikada ružnu riječ o tebi reći. On će štititi tebe, tvoj ugled, tvoj imetak. Ne mislim na vjernika po ličnoj muslimana po ličnoj karti, nego mislim na onoga koji praktikuje ovu veličanstvenu vjeru. Nema vjere na ovoj planeti niti sistema koji toliko pridaje značaj pravu komšije. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ma zale džibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithu. Toliko mi je Melek Džibril govorio o pravima komšije, da sam ja pomislio da će komšija početi nasljeđivati svoga komšiju. Nemojte uznemiravati svoje komšije. Čuvajte njihova prava. Imaćete, ako budete u tome griješili, posla sa Allahom uzvišenim koji je uspostavio ova pravila i ove granice. Ne gazite granice koje je Allah uzvišeni uspostavio. I Ramazan je blagoslovljeno vrijeme. Ako imaš kakvi nesporazuma sa komšijom, izmiri se. Zanijeti u ovom mubarek vremenu da više nikada nećeš uznemiravati svoga komšiju. Jer to je pokazatelj koliko si dobar. Nadam se da ćemo ovu poruku razumjeti, da ćemo ove hadise sprovesti u djelo. Koliko bi život bio ljepši, koliko bi društvo bilo zdravije i jače i snažnije, kada bismo samo poštovali upute dini islama. Kada bismo slušali Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, poštovani slušaoci i gledaoci, primite ovo k znanju i poštujte prava svoga komšije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.